Muhamedovića Milija. Rođen je 5.7.66. godine u Šoštama, opština Visoko. Po zanimanju je poljoprivredni tenčar, zaposlen u Agrokupu Visoko. Pripadnik je jedinica armije Republike Bosne i Hercegovine od maja 1992. godine i, kao što sam rekao, prilikom oslobađanja Mandinog brda, smrtno je pogođen od neprijateljskog metka. Na dužnosti komandira 1. 4. 2. odreda opštinskog štaba Visoko. Proizveden je, odnosno činovan je u čin kapetana, ukopan je 19. juna 1992. godine u svom rodnom mjestu Šošnje u Visoko i za svoju ličnu hrabrost i odvažnost odlikovan je najvećim armijskim ratnim priznanjem Zlatni Ljiljan. Za njega su ostali supruga Halima i kćerka Anisa, roditelji Mohamed Čanu i nekomu je vječna slava i rahmet duši. Dozvolite da još pročitam 24 naša sugrađanina koja su dali svoje živote u junu 1992. godine u odbrani grada Visoko i Bosne i Hercegovine. Adilović Muharem poginuo 6. juna 1992. godine u rejonu Vlajčići. Ahmić Idri poginuo 11. juna 1992. Ajdin Rasim 23. juna 1992. godine. Babi Džafer poginuo 11. juna 1992. godine. Rektarević Amir poginuo 1992. godine 16. juna na današnji dan. Bajrić Mahmut 28. juna 1992. Bešlag Izaki na današnji dan 16. juna 1992. Buču Kefi 4. juna 1992. godine. Buza Tufo također na današnji dan 1992. Čehajić Bajro 13. juna 1992. Duraković Neđad poginuo 11.6.1992. Pozbo Samir poginuo 28.6.1992. Kosovac Jasni poginuo 2. juna 1992. 2.6.1992. Kubra Mustafa 30.6.1992. poginuo u rejonu Prijeke. Vojo Enver poginuo 28. juna 1992. Ljević Edi 28.6.1992. Mojić Esad poginuo 17. juna 1992. Slavinko Červen poginuo 7. juna 1992. godine. Porča Misa poginuo 28. juna 1992. godine. Majić Aden poginuo 20. juna 1992. godine. Subaša Safet poginuo na današnji dan. Tabak Hasan poginuo 6.6.1992. godine. Tahmad Midhar poginuo 17.6.1992. godine. I Zebe Huso poginuo 4.6.1992. godine. Zamolio vas za učenje Fatihe, odamo dužnu počast našim svim sugrađanima i herojima koji su poginuli u periodu juna 1992. kao i u toku cijelog perioda odbrane od agresije na Bosnu i Hercegovinu. Zamolio sad prisutni ko želi da položi cvijeće članova udruženja i podnjaci dolazi organizacije članova gradske uprave. Thank you.
Ovako vidi. Ovako vidi. Dalje po protokolu, znači danas je ovaj značajni dan, kao što znamo, uvršteni u značajni datum grada Visoko, godišnjica obilježavanja pogibije heroja Tufi Bude, njegovog saborca Amina Beretarića i naših heroja Sakupa.